Šta znači ribarstvo? Vjerojatno ovdje vi sa ugljena znate, vrijednost izvezene tune je veća od vrijednosti pšenice. Proizvedene pšenice u Republici Hrvatskoj. Koliko se priča o pšenici, a koliko se priča o ribarstvu? Jadran je apsolutno zanemaren. Nijedna vlada od osnutka Hrvatske, to mogu odgovorno kazati, apsolutno nije bilo briga za Jadran. Ja to zovem u stvari sindromom turiste. Znači, naši političari ih briga ih za Jadran jedino ljeti, onih 7 do 14 dana kad dođu ovdje, i onda navečer se misle hoće li jest škarpin ili zubaca. Razvojna perspektiva Jadrana je takva da šta god uradili na Jadranu, to je fenomenalno jer onako se ništa ne radi. Na otok Ugljan smo došli jer smo imali sreću surađivati sa Otočnim saborom. Tribina je o razvojnim perspektivama Jadrana i onim perspektivama koje možda ugrožavaju održivi razvoj Jadrana, ne samo u smislu turizma, nego u smislu ribarstva, zaštite okoliša i općenito energetike, to jest načinima osiguravanja stabilne razvojne perspektive u budućnosti. Mislim da je jako važno da medijski interes vezan uz europske izbore iskoristimo da educiramo jedni druge o tome koliko su važne europske institucije i ponavljam, koliko možemo iskoristiti europski kontekst, europske fondove, europske politike za održivi razvoj, razvoj koji bi koristio lokalnim zajednicama, a ne nekakvim multinacionalnim kompanijama koje će doći ovdje i izraubati prirodne resurse na brzinu i u stvari nas pretvoriti u stanovništvo koje je izgubilo kontrolu nad lokalnim prirodnim resursima. Mislim da sada ribari osjećaju tu razliku u ribarstvu i zakonodavstvu Europske unije koje se prenaša na naše zakonodavstvo, oni to osjećaju nažalost na svojim leđima. Do sada mali čovjek nije imao nikakve informacije iz Europske unije oko zakonodavstva, a isto tako, Europska komisija, dok mi nismo pokrenuli kao udruga, kao civilno društvo iz Hrvatske, oni nisu, tako reći, znali o problemu malog ribolova u Hrvatskoj. Ovdje pričamo o tome šta će se raditi u Europskoj uniji. Pomenuto o tome da vi imate puno toga, mogućnosti da dobijete u Europskoj uniji, ali zato se morate izboriti. Nama se nudi u fondu, nudi, ne daje nam se, nego se nudi nekoliko milijardi eura da pokupimo iz toga, da pokupimo jedan dio za naše ribarstvo. Ajte pogodite koliko ćemo mi ostvariti od toga svega. Zašto? Jer mi trebamo imati nekakav plan, pa se treba nešto raditi na tome, pa doći tamo, lobirati i nešto uzesti. A zašto bi neko to uzeo ako me plaća opet na kraju mjeseca isto? Ako ima 100.000 otočana i ako se oni samo u 10% dogovore zajednički napraviti pritisak, mislim da su nam mogućnosti poprilično velike i da je na nama da se malo bolje organiziramo i bolje koordiniramo, tako da i glasove vas koji nemate nužno sve te prilike malo bolje usmjerimo i artikuliramo. Ja računam na vašu podršku da ovo ovime kreće i da ćemo moći zajedno raditi konstruktivan pritisak. Ne kritizerski, da nešto ne valja, jer to je prva razina, nego konstruktivno. Ne valja i treba napraviti ovako i ovako.